Period od 1. oktobra, odnosno od zaključenja biračkog spiska za lokalne izbore, u Srebrenici je protekao u pokušajima izbornog inženjeringa. Naime, desetine, pa možda i stotine državljana Srbije organizirano su dovođeni u Srebrenicu i u Skelane kako bi po raznim osnovama dobijali državljanstvo BiH, te na dan izbora glasali za aktuelnog načelnika i kandidata srpskih stranaka, Mladena Grujičića. Ipak, ako je suditi po ovo sedmičnoj instrukciji CIK-a Bosne i Hercegovine, od pokušaja inženjeringa neće biti ništa. Ovo sedmičnu istragu donosi Kenan Ćosić. U kom svojstvu dovozite ove ljude iz Srbije? A ne, ovo došao i jedan sad nešto. Ovi su ovo službeno auto, vidi. Boli? Ovo je službeni automobil. Da. To je tako. Kako službeno auto srbijansko se može koristiti ovde za registraciju? Srbije? Da, da. Na osnovu čega stiče ti? Preko majke. Da. Pa gdje ste prijavljeni ovdje? Sad idem da nešto će nešto. Šta, i lična karta? Lična karta. Sve za jedan dan? Va, vanda će biti, nisam još. Za jedan dan dobije? Pa čekaj, šta je, ne znam šta imate papira? Pa pitam, nekako se dobije to za jedan dan. Pa treba, jeste rođeni ovdje, jeste nešto? Nisa, pa nije ona rođena. A nije, ali ona na osnovu oca. Aha. Na osnovu oca, otac je rođeni. Pa koliko dolazi, svaki dan njih dolazi ljudi masovno. Podaci naših dobro upućenih izvora iz Srebrenice navode da je proteklih dana gotovo 300 osoba dobilo državljanstvo Bosne i Hercegovine. Kako bi sve išlo kao po loju, policijska stanica je radila u dvije smjene, a otvoren je i odjel u obližnjim Skalanima. Plan je bio da glasaju na nepotvrđenim glasačkim listićima. No u srijedu je postalo jasno da je trud, vjerovatno i potrošen novac institucija Republike Srpske, a očito i zvaničnog Beograda, uzaludan. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine svim općinskim izbornim komisijama dala je usmeno, a do dana održavanja dobit će i pismeno uputstvo, koji kako može glasati 15. novembra. Ta lica koja su nakon zaključivanja biračkog spiska se prijavila da li u Srebrenici ili u Bratuncu ili u bilo kom teritoriju Bosne i Hercegovine, on će moći glasati na izborima, ali tek na onim opštim. Na ovim lokalnim izborima neće moći glasati. Odstupanje od odluke tretira se kao krivično djelo, a izuzeci su oni koji su u periodu od 1. oktobra do 15. novembra napunili 18 godina, te oni koji su se prijavili za glasanje putem pošte, ali su na dan izbora ipak u Bosni i Hercegovini. Primjeri osoba koje su se prijavile u Srebrenici proteklih dana da bi dobili državljanstvo, kao što su Gavrilo Blagojević iz Čačka u Srbiji, rođen 1995. godine, te Jasna Maksimović iz Bajne Bašte u Srbiji, rođena 1968. svakako ne ispunjavaju uvjete da glasaju. Dokumenti koje gledate ukazuju na još jednu činjenicu, neviđenu ažurnost lokalnih institucija u Republici Srpskoj. Izvjesnom Blagojeviću odobren je upis u matičnu knjigu rođenih isti dan kada je i podnio zahtjev, dok je Maksimović čekala tek jedan dan. Blagojevićevo uporište je to da mu je otac Branko rođen u Srebrenici 1965. godine, dok su Maksimovićevoj i otac i majka, Slavko i Radenka, rođeni u Srebrenici daleke 1948. Ovih dana smo svjedoci vađenja dokumenata, odnosno upisa u državljanstva Bosne i Hercegovine po skraćenoj proceduri. Za jedan dan dobijete sve ono što vam treba da bi mogli izaći na glasanje narednog mjeseca. I to je klasični izborni inženjering koji mi nećemo dopustiti ni po koju cijenu. Nećemo dozvoliti da iz Srbije ovoga puta budemo politički ubijeni. Nigdje na svijetu ne dobijete upis u državljanstvo na osnovu toga što dođete i kažete moj otac je živio ovdje do 52. Pa dobro, u redu, živio do 52. Kako da kažem, dakle, ti već cijelu generaciju nemaš ništa sa ovom zemljom, je li tako? Da imamo T od tužiteljstva, da je Gordana Tadić T od tužiteljice, ovo se ne događa. I mi bi ovdje imali relativno poštene izbore. Ako se ovo ne zaustavi, ova navala, mi ćemo razmotriti da li uopšte trebamo izaći na izbore. Bošnjaci, evo govorim, jer dolazim iz te etničke grupe. Niti je prihvatljivo, niti je normalno da punoljetne osobe iz susjedne zemlje za dan ili dva dobiju državljanstvo Bosne i Hercegovine, bez da iko provjeri o kome se radi, ima li kriminalnu prošlost ili nešto slično, ističe bošnjački kandidat za načelnika Srebrenice. To je loša poruka za stanovništvo u Srebrenici, ne samo Bošnjake, nego i ljude srpske nacionalnosti koji su zapostavljeni zbog glasača iz Srbije.
Tabakovićev protukandidat i aktuelni načelnik tvrdi da djeca roditelja rođenih u Srebrenici imaju pravo na državljanstvo Bosne i Hercegovine. Jedan od tih prekršaja, ali opet je to zakon izborni dozvolio. Dolazili su ljudi koji nikada nisu živjeli u Srebrenici, dakle iz Tešnja, iz Kladnja, iz Živinica i prijavljivala se u Srebrenici. Tih ljudi je nekih 300 izvadilo nove lične karte koji možda nisu ni vidjeli nikad Srebrenicu ni na televiziji, a kamoli da su bili u njoj. Ako bi glasali ljudi koji su iz Srebrenice, ljudi koji imaju pravo glasa u Srebrenici, ljudi koji žive u Srebrenici, ljudi koji su protjerani genocidom iz Srebrenice, mi svakako imamo prednost i mi ćemo računamo na pobjedu. Jako je važno da je javnost vidjela šta se događa, poručuje direktor Memorijalnog centra Potočari. No, nije to dodaje ništa novo, jer srpske stranke od 2000. godine uz saučesništvo MUP-a Republike Srpske vrše inženjering biračkog spiska. Zadnjih 20 godina je taj instrument korišten, odnosno taj proces korišten da bi se održalo vještačko prisustvo SDS-a, SNSD-a i drugih srodnih partija u vlasti, iako broj glasača koji bi dobili kad bi glasali samo oni ljudi koji žive u Srebrenici ni izbliza ne korespondira sa njihovom zastupljenošću i predstavljenošću u opštinskim strukturama. Bez krivice, kaže Suljagić, nisu ni oni koji su prethodnih godina predstavljali Bošnjake. A nažalost, to duži vremenski period prati Srebrenicu. Moramo se vratiti kada su se prijavljivali ljudi koji nikad nisu živjeli u Bosni i Hercegovini, kamoli u Srebrenicu, da glasuje, jer to je bio glas patriotizma. I tu nema, da tako kažem, nevinih političkih stranaka. Reću vam i ovo krajnje otvoreno. Izbori u Srebrenici se ne mogu dobiti bez vrste izbornog inženjeringa koje smo mi pribjegli 2012. Ja sam danas jako ponosan na to što smo mi tada uradili, jer smo došli ovdje, ustanovili šta radi SNSD i rekli, ok, sad ćemo i mi ovdje radimo. I radili smo to efikasno, radili smo brutalno, radili smo do kraja na nekakvoj vagi. Jeli? Ako na jednoj strani imate genocid, a na drugoj strani izborni inženjering kao način da barem malo sanirate posljedice tog genocida, onda izborni inženjering sasvim prihvatljiv. Utoliko više što je bio zakonit. Ćamil Duraković, koji je 2012. godine pobjedio u utrci za načelnika, ističe da se očito danas radi o ljudima čiji roditelji nisu zbog rata otišli iz Bosne i Hercegovine, već o profesionalnim glasačima koji su tu samo s jednim ciljem. Institucije Srbije i entiteta Republika Srpska sinhronizovano rade kako bi doveli te glasače. Nećemo ih više zvati ni osobe, ni državljani, nego glasače koji će na dan izbora organizovano autobusima doći glasati kako im se napiše na papir. Odluka Centralne izborne komisije usmena, vjerujemo i pismena, kada bude otkucana i poslana općinskim izbornim komisijama je jasna. Ipak, za budućnost izbornih procesa pa i budućnost države, bit će potrebno precizno definirati ko, kako i zašto može dobiti državljanstvo Bosne i Hercegovine, pa samim tim i glasati na lokalnim ili općim izborima. Jeste rođeni ovdje? Nisam, pa nije ona rođena. Pa nije, ali ona na osnovu ocjene.